Klub malog fudbala Deus Futsal je najmlađi sportski kolektiv u našem gradu, osnovan jula mjesec ove godine, a već je postigao izvanredan uspjeh osvajanjem jeseni titule Bojžanske futsal lige. Zahvaljujući upravo ovim dobrim momcima, jednom kvalitetnom odgovornom radu, jednim talentom, jednim znanjem, upravo i zalaganjem rukovodstva i svih nas koji smo uključeni ovdje u fudbal, ovaj naš klub malog fudbala Deus, gradski klub, je zauzeo prvo mjesto, 4 pobjede, dobri rezultati u kupu, dobri rezultati u predsjednim utakmicama, jedan kvalitetan odnos prema sportu, prema fudbalu, prema radu, zalaganje, disciplina, sve to upravo bilo uzrok da klub malog fudbala zauzme prvo mjesto u ovoj ligi i da dostojno reprezentuje kako svoj grad, tako i sebe, tako i sport. Veliki broj tribina su popunjene, ljudi polako u ovom zimskom periodu ih interesuje i opšteno ljudi interesuje mali fudbal. Mali fudbal u svijetu, mali fudbal, upravo ne znam da sam potrebio pravi izraz, ali zauzima jedno značajno mjesto i praktično on nadire jer je gledanost jako velika i veliki broj pogodaka, neizmenične su akcije. Ovdje možete vidjeti majstorije, u krajnjem slučaju fudbala. Tu možete vidjeti one prave majstore fudbala, zato sve dolazi da vidi upravo u ovom zimskom periodu. Dobro je što imamo publiku, što imamo podršku i publika je znatno doprinjela tome. Bez sumnje, najbolji fudbaler lige, maestralni Slobodan Santrač, kapiten ekipe Deus, obećava konačnu titulu. S obzirom da smo 4 utakmice imali, izdvojio bih tu fazu koja u svojim redovima ima nekoliko ozbiljnih pojedinaca, starijih momaka. To je, da kažem, jedan od najizbiljnijih pretendenata za ulazak, isto kao i mi u drugu ligu, ali kao znate i sami da smo ih u Pazovi dobili sa 3-2 i delimično jednim delom oni sposobili da u tom nastoji njihovom da uđu u drugu ligu. Ratko Grabić, mlad i veoma ambiciozan trener, uspio je za kratko vreme da se nametne i uspješno vodi ekipu. S obzirom da smo osnovani tek pre nekih 6 mjeseci, ovo je svakako ogroman uspjeh. Nismo očekivali da budem iskren, ali sad svakako su nam apetiti porasli. Pojačavamo se, svakako da ćemo zbiljnije ući u prolećni deo sezone i normalno da su nam ambicije veće i očekujemo da možda sljedeće godine zaigramo u saveznom rangu takmičenja. Čovjek koji koordinira rad u klubu, direktor Ljubomir Vujičić, obećava još atraktivnije igre na proleće i proslavu šampionske titule. Moramo sigurno dovesti najmanje 2 iskusna igrača, što je veoma teško, jer klubovi u našem okruženju svi imaju problema sa igračima i niko nije baš radi da pusti. Međutim, ima dosta igrača koji se interesuju za mali fudbal, a naravno da su motivisani ovim dobrim rezultatima. Kockice su se sklopile jer smo napravili dobru upravu koja je mogla da podrži ove rezultate koje smo postigli. Napravili smo dobru selekciju sa igračima i izabrali smo dobrog trenera. Poslije toga je sve išlo, pa mogu vam reći, dosta glatko i mimo naših očekivanja. Htjeli smo samo da zainteresujemo mitrovačku sredinu za mali fudbal. Međutim, rezultati su pokazali da smo stvarno izvanredna ekipa, samim tim što smo sve utakmice dobili u prvenstvenoj 3. fudbal ligi i zauzeli prvo mjesto na tabeli, a nakon toga smo daleko dogurali u kupu Vojvodine u fudbalu, gdje smo došli do polufinala i izgubili od Nove Pazove u gostima, ali mislim da je to veliki uspjeh jer smo pobijedili pre toga 3 drugoligaša. Sad želimo da uđemo u drugu ligu, a mislim da sadašnji plasman, rezultati, ekipa koju imamo daje nam za pravo da očekujemo plasman u drugu saveznu ligu, a raduje me da će nam u tome pomoći i mitrovačka publika jer smo vidjeli recimo samo protiv Sombore, u Kali je bilo oko 500 ljudi. Prosjek na našim utakmicama je preko 300 ljudi, tako da stvarno se nadam da ćemo ispoštovati želje publike, da će naši igrači i uprava moći da osvoje prvo mjesto u 3. fudbal ligi i da se plasiramo u 2. fudbal ligu, što nam je sad stvarno cilj.